U okviru 7. kola prve lige Federacije Bosne i Hercegovine za rukometaše u Visokom će snage odmeriti Bosna 2 i Čelik i Zenci, koji je do sada neporažen u 5 odigranih utakmica. S druge strane, mladi rukometaši Bosne 2 nakon 6 odigranih utakmica imaju po 3 pobjede i 3 poraza. Ovo će svakako biti dobra prilika da se mladi visočki rukometaši još jednom pokažu protiv jedne od boljih ekipa u ovoj ligi. Utakmica Rukomet klub Bosna 2, Rukomet klub Čelik Zenca igra se u nedjelju 4. novembra u dvorani Mladost sa početkom u 17 sati. Prije ovoga susreta odigraće se i drugo kolo Omladinske lige Federacije Grupa Jug između omladinskih selekcija Bosne i Goražda. Prvu utakmicu igraju dječaci godišta 2002. od 10 sati, a potom slijede utakmice za godišta 2004. i 2006.